Desetak niških srednjih škola predstavilo je svoje programe osnovcima pred kojima je važna odluka za koji se profil dalje obrazovati. Prehrambeno-hemijska škola ove godine nudi, kao i prošle godine, prehrambene tehničare, tehničare za farmaceutsku tehnologiju, tehničare zaštite životne sredine, pekare i mesare. Prijemni ispit se sastoji iz tri dela. Prvi deo se polaže crtanje mrtve prirode, drugi deo je slikanje mrtve prirode i naravno treći deo je vajanje nekog objekta koji zadaju profesori. Naša škola je dobro upisati ne zato što je moja škola, ali dobro je upisati jer možete da naučite svašta što bi vam moglo i koristiti u svakodnevnom životu, a i dosta je zanimljivo. Po meni trebala bi srednja škola da bude zanimljiva i nešto što vas bukvalno tera da učite. Imamo i takmičenja razna, Prolom, Banja, Kragujevac, ja sam na primjer bila na takmičenju. Dosta je laka škola jer ima 60% praktičnih predmeta, praktične nastave, imamo blok nastave po raznim objektima, hotelima, restoranima u Nišu. Tako da je vrlo interesantno i ja bih svima preporučila da upišu ovu školu. Od ove godine potpuno nova škola, 15. maj kreće od septembra, dakle novi smer tehničar energetike što je onako primamljivo jako za sve učenike, a ove godine ostaje mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje koji je godinama jako dobar obrazovni profil i imamo još dva profila koji su trogodišnji, mašinski tehničar za upravljanje i instalator. Radimo najviše praktično, imamo dosta laboratorija u kojima profesori nam pokazuju vežbe, a postoje smerovi digitalna audiotehnika, multimedija, programiranje i to je jako zanimljivo i dosta. Bilingvalno odeljenja za francuski i engleski, gde se nastava održava 30% na tom jeziku, znači ili engleskom ili francuskom, i to daje takođe dobru podlogu za inostranstvo, posle znači daje za studije van Srbije. Iako su uglavnom već doneli odluku koje će škole upisati, niški osnovci su iskoristili i ovu priliku da se bolje upoznaju sa ponudama srednjih škola. Ako mogu, planiram da se upišem u gimnaziju Bora Stanković. Pa ne znam, ja bih umetničko i ekonomsko možda. A verovatno Bora Stanković gimnaziju. Od čega? Pa razmišljam bilingvalno odeljenje, pošto mi jezici dobro idu i volim jezike i onda bih posle verovatno i studirala. Nakon sajma zapošljavanja na kojem su nezaposleni potencijalnim poslodavcima podelili čak 5000 radnih biografija, od sajma profesionalne orijentacije se očekuje da pomogne mladima da se na vreme odluče za struku koja će im omogućiti brže zaposlenje. Mladim ljudima nudimo programe srednjih škola. Na bazi jučerašnjeg iskustva moći će da se opredele šta je ono što je interesantno i šta mogu očekivati u narednom periodu, jer nije bitno samo završiti formalno obrazovanje, bitno je kasnije i to obrazovanje primeniti. Danas imamo sajam profesionalne orijentacije i danas u stvari radimo za našu budućnost. Ova deca koja su danas ovde, one će danas saznati puno o budućim zanimanjima i izabrati prava zanimanja, nadamo se ona koja će biti tražena na tržištu rada i da rezultat ovog naše današnje rada bude da za nekih 5, 6 ili 10 godina sajmovi zapošljavanja ne budu onako posjećeni kao što su juče bili. Ovo je 15. manifestacija koja se održava na Niškom sajmištu koje je novembra iz zatvorene pijace pretvoreno u sajmski prostor. Trnica ovu uslugu ne naplaćuje, to je usluga od društvenog korisnog značaja, znači mi smo domaćini i logistika i imamo odličnu saradnju sa Zavodom za nacionalnom službom. Ukoliko kraj školovanja ne dožive i kao završetak svog usavršavanja, ovi mladi ljudi sa nalaženjem posla neće imati problema, smatraju u Nacionalnoj službi za zapošljavanje.
Ljubavi prema fudbalu, ukusnoj hrani i dobrom vinu samo su neke od sličnosti argentinskog i srpskog naroda. Nažalost, i jednima i drugima bliske su dugotrajne finansijske krize i socijalno-političke turbulencije. Zato je argentinski ambasador Ricardo Fernandez na predavanju pod nazivom Argentina i socijalno uključivanje želeo da budućim niškim intelektualcima ukaže na greške u ovoj latinoameričkoj zemlji kako se ne bi ponovile i u Srbiji. Pre svega bih želeo da predstavim studentima istinitu i stvarnu sliku Argentine. Ono što smo radili posljednjih 10 godina posle teške krize je ono što želim da objasnim studentima i da im kažem da ne načine i greške da ostanu u prošlosti, odnosno u krizi, već da nastave dalje. Predavanje je tek nastavak saradnje Argentinske ambasade Filozofskog fakulteta s obzirom da bi od oktobra trebalo da počne sa radom lektorat za španski jezik. U okviru tih aktivnosti praktično će svi studenti Filozofskog fakulteta u Nišu biti u mogućnosti da kao drugi strani jezik u narednih 5 semestara, pored redovnog svog studijskog ili prvog studijskog programa, slušaju i španski jezik. Gospodin Ricardo Fernandez je naravno učestvovao jednim dijelom u realizaciji tog projekta. Dosta nam je pomogao i oko nabavke literature i čitavog niza tih tehničkih detalja vezanih za osnivanje lektorata. Također bi od oktobra trebalo da u okviru Filozofskog fakulteta startuje i lektorat za italijanski jezik, a dekan Maksimović se nada da će u narednih 5 godina biti formirane i studijske grupe za španski i italijanski. Ekipa studenata Pravnog fakulteta Univerziteta u Nišu osvojila je prvo mesto na 8. regionalnom Human Rights Moot Court takmičenju održanom od 25. do 28. aprila ove godine u Subotici. Takmičenje organizuje Civil Rights Defenders zajedno sa mladim pravnicima Srbije. Na takmičenju je učestvovalo 12 ekipa iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Srbije. Članove ekipe Pravnog fakulteta u Nišu čine studenti Milica Nešić, Aleksandra Stojanović, Tamara Stanojević, Gala Bončić, Luka Anđelković i Petar Pešić, a akademski treneri ekipe su docent dr. Darko Dimovski i asistent Ivan Ilić. Tim studenata Niškog pravnog fakulteta zabeležio je sve pobede u preliminarnim rundama, a u finalu je pobedio ekipu Vladimir Bajer sa Pravnog fakulteta u Zagrebu ukupnim rezultatom 82:68. Na taj način niški tim je stekao pravo učešća u superfinalu koji će se održati krajem godine u Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, gde će se takmičiti protiv pobednika srodnog takmičenja, koje obuhvata prostor Nordijske unije. Studenti i diplomci Elektronskog fakulteta u Nišu mogu od nedavno podatke o obrazovanju i sposobnostima da ostave u online bazi gde će moći da ih pregledaju kompanije iz celog Jadranskog regiona. Istu bazu činit će biografije njihovih kolega sa univerziteta iz Italije, Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore. Očekuje se da za mesec dana bude otvorena i platforma na kojoj će profile otvarati i preduzeće iz svih ovih država i tako stvoriti mogućnost da potrebne obrazovne profile pronađu u inostranstvu. Sve ovo je omogućeno projektom Adria Hub koji se finansira iz Adriatic IPA programa prekogranične saradnje sa ukupnim planiranim budžetom od preko 2 miliona evra. Platforma za unos podataka je dostupna na sajtu adriahub.lfac.ni.ac.rs. Bliže se mature, sve više priča o trećem testu, ali i o nikada težem prijemnom ispitu za osnovce. Međutim, Živomir Jovanović ističe da razloga za brigu nema. Završni ispit kreće 16., 17. i 18. Ja nikada ne bih govorio o tome da je on najteži. Pored testova iz srpskog jezika i matematike, učenici će ove godine prvi put polagati kombinovani test sa pitanjima iz drugih predmeta. Kako kažu iz školske uprave, pitanja iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije ne bi trebalo da predstavljaju problem đacima. Za ovaj ispit su naši učenici pripremani već 3 godine. Jedino što je novo, to je taj treći kombinovani test
ovim ispitom ih ne treba plašiti, ne treba ih plašiti ni ispitom iz jezika i iz matematike, jer kažem, to je već trogodišnji ciklus pripreme za ovakav način polaganja. Učenike osmog razreda pitali smo kakvo je njihovo mišljenje o novom prijemnom ispitu. Šta misliš o novom testu za prijemni ispit? Pa mislim da će da bude mnogo teži nama nego što je bilo prethodnim generacijama da prođemo ovaj prijemni ispit. Ja mislim da je taj test mnogo glupa stvar jer mnogo ima da se uči. Jer iz svakog razreda ima po nekoliko knjiga i stvarno ima mnogo da se uči. Mislim da su preterali sa ovim zadnjim, kombinovanim. Misliš da su teški, pa, da nisu potrebni? Pa da, kombinovani nije, srpski matematika je. Pred budućim srednjoškolcima prvi put će se na sva tri testa naći potpuno nepoznati zadaci. Iz školske uprave se nadaju da će ovakav prijemni ispit biti podsticaj narednim generacijama za kontinuirano učenje. Završen je projekat Unapređivanje predškolskog vaspitanja i obrazovanja IMPRES, koji su zajednički sproveli Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Evropska unija. Projekat je omogućio da više od 1700 dece iz seoskih i siromašnih porodica pođe u vrtić i bude obuhvaćeno predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem. Za tri godine realizacije projekta izgrađeno je 7 vrtića u 6 opština. Također u okviru ovog projekta predškolskim ustanovama dodeljeno je 10 vozila za prevoz mališana, 9 kombija i autobus putujući vrtić. Projekat je realizovan u 15 opština i gradova. Šef delegacije Evropske unije Michael Davenport je naveo da će Evropska unija nastaviti da bude glavni partner Srbije u modernizovanju obrazovnog sistema. On je istakao da je Evropska unija od 2000. godine uložila više od 62 miliona evra bez povratnih sredstava u reformu obrazovanja u Srbiji, dodajući da je IMPRES projekat omogućio i osposobljavanje vaspitača i podršku roditeljima. IMPRES projekat finansirala je Evropska unija sa 3,75 miliona na evra. Dr. Srđan Verbić odnedavno je postavljen na mesto ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Rođen je 27. maja 1970. godine u Gornjem Milanovcu. Diplomirao je teorijsku fiziku na Fizičkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, nakon čega je radio kao rukovodilac programa fizike u istraživačkoj stanici Petnica. Magistarski rad iz oblasti veštačke inteligencije odbranio je 2001. godine, a doktorski rad na temu vrednovanja testova znanja 2014. godine na Univerzitetu u Beogradu. Od 2003. godine učestvuje u međunarodnoj studiji učeničkih postignuća PISA. Od 2005. godine radi u Zavodu za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, u početku kao savjetnik koordinator za prirodne nauke, a od 2013. i kao rukovodilac Centra za ispite. Tokom školovanja bio je polaznik prvih programa istraživačke stanice Petnica, učesnik više saveznih smotri nauka mladima. Dobio je oktobarsku nagradu grada Beograda za najbolji srednjoškolski istraživački rad iz astronomije 1986. godine.